Kohov bacil izazivač tuberkuloze je štapićasta bakterija obavijena voštanom ovojnicom uz pomoć koja je otporna na različite uticaje iz spoljašnje sredine, objasnila je dr. Mira Surla, pneumoftiziolog Inđijskog doma zdravlja. To znači da je acido-alkoholno rezistentna, dok je uništava visoka temperatura i sunčeva svetlost za nekoliko sati. Iako je stopa obolevanja od ove bolesti niska u našoj zemlji, ona se ipak javlja. Postoji i kod nas i u našem dispanzeru. Mi smo ipak zabeležili, jer ovo tek prvo tromjesečje, blagi porast oboljevanja od ove bolesti i imamo često i kod mlađih ljudi i kod školske dece je zabeležen jedan slučaj. Tuberkuloza jeste bolest koja prati loše socijalno-ekonomske prilike. Međutim, postoji porodice koje su genetski predisponirane, pa se ona javlja i kod drugih grupacija. Možemo reći da svako može da oboli od tuberkuloze. Sreća je, dodaje dr. Surla, da je, poznavajući uzročnike ove bolesti, ona izlečiva. Leči se po direktnom observirajućem sistemu koji traje 6 mjeseci. Apoteka Inđijskog doma zdravlja snabdevena je potrebnim lekovima tako da ih pacijenti redovno dobijaju. Period inkubacije ove bolesti koja se prenosi kapljičnim putem je od 4 do 8 nedelja, kaže dr. Surla. Skoro 8 nedelja treba da prođe da neki organizam koji je bio u kontaktu sa obolim od tuberkuloze i koji je udahnuo taj bacil, da se on razmnoži, s obzirom da je on, kao što smo rekli, veoma otporan na uslovi spoljašnje sredine, on i kada se unese u organizam, tom svojom voštanom opnom je zaštićen, tako da sve one naši makrofagi i druge odbrambene ćelije ne mogu odmah da ga unište, već on se učauri i počinje da se razmnožava. Pa onda kako taj jedan bacil koji smo uneli i koji je patogen, razmnoži se na još 10, pa svaki taj se razmnoži i svi oni proizvode toksine, te dolazi do pojave ispoljavanja kliničke slike kod obolelog od tuberkuloze. Primarna prevencija ove bolesti je vakcinacija, te se deca vakcinišu od 2. ili 3. dana po rođenju. Ovaj vid zaštite je veoma dobar, napominju zdravstveni stručnjaci, ali nijedna vakcina ne može u potpunosti da zaštiti od ove bolesti, te je važno da štiti od teških komplikacija kao što je tuberkulozni meningitis ili teži oblik tuberkuloze pluća.